Dobro večer, ja sam Željana Mehmedić, ovo su vijesti dana. Od ponoći Velika Britanija prestaje biti članica Evropske unije. Entitetske vlade dogovorile poravnanje dugovanja od raspodjele novca od PDV-a. Vlada Tuzlanskog kantona smijenila direktora uprave policije Dževada Kormana. Crnogorska policija uhapsila 16 osoba zbog napada na policiju prošle godine. Velika Britanija u ponoć zvanično izlazi iz Evropske unije. Time će postati prva zemlja koja je napustila evropski blok i to nakon 3,5 godine od kada su se Britanci na referendumu izjasnili da ne žele biti dio unije. Sada slijedi jednogodišnji period tranzicije u kojem će London i Brisel pregovarati o uređenju budućih odnosa. Hiljade Britanaca će, očekuje se, na ulicama Londona u ponoć obilježiti istorijski trenutak, zvanični izlazak njihove zemlje iz Evropske unije. Očekujem da će biti malo uzdrmano, ali to je, kako je to nekada neko rekao, kratkoročna bol, ali dugoročna korist. Nadam se da ćemo vratiti naše zakone, vratiti sve ono što smo nekada bili prije nego što smo ušli. Međutim, gradonačelnik Londona, britanske prijestolnice, razlaz ne dočekuje u sretnom raspoloženju. Moram priznati da sam tužan i slomljenog srca. Ja sam iz generacije koja naše evropske susjede doživljava kao prijatelje i saveznike. Odlučan sam da osiguram da idemo naprijed i ostanemo kao grad otvoreni za naše prijatelje iz Evropske unije. Glavni trg u Briselu, gdje su smještene institucije Evropske unije, taj čin očekuje osvjetljen bojama britanske zastave. Unija ulazi u novu fazu i otvara novo poglavlje. Poručili su iz Brisela sa ceremonije ratificiranje sporazuma o razdruživanju sa Velikom Britanijom. Nigdje na svijetu ne možete naći 27 nacija od 440 milijuna ljudi koji govore 24 različita jezika i koji se oslanjaju jedni na druge, rade i žive zajedno. To je poseban dan za Evropu jer počinje novu fazu. U ponoć Velika Britanija će otići. Od sutra sa našim britanskim prijateljima pokrećemo diskusiju koja će biti izazovna. Imamo pomješana osjećanja. Nije sretan trenutak kada neko odlazi, ali mi smo otvorili novo poglavlje i svu svoju energiju ćemo posvetiti izgradnji jače i ambicioznije Evropske unije. Već sutra počinje jednogodišnji tranzicijski period u kojem će London i Brisel pregovarati o uređenju budućih odnosa. Tokom njega će Britanci morati poštovati pravila Evropske unije, ali neće osjetiti bitnije promjene. Ni trgovinske barijere neće se podići, a Britanija će nastaviti da uplaćuje novac u europski budžet. Sutra iz kancelarija sele državni službenici koji su pregovarali Brexit. U njihove fotelje sjedaju novi pregovarači koji treba da iscrtaju konture novih, prije svega, trgovinskih odnosa sa Briselom. Sve što smo do sada dogovorili je sporazum o povlačenju i da Sjeverna Irska nastavlja trgovinu robom nakon Brexita, a inače nemamo ništa osim toga. Dakle, postoji ogroman dnevni red dogovora, trgovina uslugama, zaštita podataka, sigurnosna suradnja, zrakoplovstvo, popis je beskonačan. Postoji čitav niz problema koje tek treba riješiti. Britanska vlada je uvjerena da bi dogovor mogao biti finaliziran do 31. decembra. Osim pregovora o novim odnosima sa Unijom, Britaniji predstoje i pregovori o slobodnoj trgovini sa Sjedinjenim Državama. Uzbudljivo će biti i na unutrašnjem planu, jer Škotska, zagovornica ostanka u Evropskoj uniji, najavljuje žestoku borbu za novi referendum o nezavisnosti. Izlaskom Velike Britanije iz Evropske unije moglo bi se desiti da ona zauzme snažniji angažman prema Bosni i Hercegovini, ali i Zapadnom Balkanu, kažu analitičari. Kako će izlazak Britanije iz unije utjecati na Bosnu i Hercegovinu i na bilateralnu saradnju? Pored Evropske unije, Velika Britanija će biti nezavisni akter koji će financijski i politički pomagati Bosni i Hercegovini u procesima koji su važni za demokratsku konsolidaciju društva. S obzirom na to da će Evropska unija biti okupirana sama sobom, to će smanjiti njen angažman ne samo prema Bosni i Hercegovini, već i prema Zapadnom Balkanu, kažu analitičari. Da bi se čak moglo desiti to da Velika Britanija zauzme jednu snažniju poziciju vezano za određena pitanja u Bosni i Hercegovini i time dijelom anulira upravo nepostojanje jedne jasnije, čvršće politike Evropske unije spram Bosne i Hercegovine i spram regije Zapadnog Balkana. Direktni ekonomski uticaj Brexita na Bosnu i Hercegovinu bit će slabi, kaže profesor Domazet, jer ekonomske veze nisu razvijene, o čemu govore podaci o razmjeni i investicijama dvije zemlje. Britanija jeste među 10 vodećih zemalja
investitora u Bosnu i Hercegovinu, ali obim investicija negdje oko 460 miliona, dakle vrlo skroman. Obim vanjske trgovine je negdje oko 86 miliona našeg izvoza u Britaniju, uvoz negdje oko 160 miliona, stagnira. Indirektni efekti bi dodaje mogli biti oni koji se prelamaju na velike ekonomske partnere Bosne i Hercegovine, poput na primjer Njemačke, koja s Britanijom ima obim trgovinske razmjene 8%. Najznačajnije su stavke izvoz automobila iz Njemačke, a također i izvoz automobila iz Britanije. To je dakle ta intraindustrijska razmjena. I mislim da bi tu moglo biti nekakvih negativnih efekata. Interesi Bosne i Hercegovine i Britanije u Evropskoj uniji nisu isti, ali će vjerovatno, poput Sjedinjenih Američkih Država, nastaviti da insistira na članstvu Bosne i Hercegovine u Uniji, kaže profesor Šolaja. Na ekonomskom smislu odavno nije neki bitan igrač u Evropskoj uniji. Bilo bi jako dobro koliko bi Velika Britanija pojačala i prisustvo u smislu investiranja i u smislu nekih jačih ekonomskih veza. Naši sagovornici kažu da je rano govoriti o posljedicama Brexita po bilo koga prije kraja 2020. godine, tokom koje će trajati prelazni period. 213 mrtvih i više od 10.000 zaraženih novi je bilans koronavirusa. Svjetska zdravstvena organizacija proglasila je vanrednu situaciju na međunarodnom nivou nakon što se broj slučajeva zaraženih za samo sedmicu povećao za više od 10 puta. Još nije jasno kolike će biti njegove razmjere, što znači da predstavlja rizik za druge zemlje i zahtjeva koordinisani međunarodni odgovor. Dva slučaja koronavirusa zabilježena su i u Italiji, te dva u Velikoj Britaniji. To su još dvije evropske zemlje, osim Njemačke i Francuske, koje su prijavile slučajeve zaraze. Vlada Italije proglasila je polugodišnje vanredno stanje. Krizni štab Ministarstva zdravstva Hrvatske podigao je mjere pripravnosti u slučaju pojave koronavirusa u toj zemlji. A nakon što je Svjetska zdravstvena organizacija proglasila vanrednu situaciju na međunarodnom nivou zbog koronavirusa, Evropski centar za sprečavanje i kontrolu bolesti dalje procjenjuje da postoji umjerena vjerovatnoća pojave uvezenih slučajeva u evropske zemlje, što se odnosi i na Bosnu i Hercegovinu. Federalno ministarstvo zdravstva formiralo je krizni štab za praćenje situacije i preduzimanje mjera u cilju sprečavanja i ranog otkrivanja ove bolesti. S obzirom na to da se radi o respiratornoj infekciji, koronavirus je teško razlikovati od obične gripe, navode iz Federalnog ministarstva zdravstva. Neophodno je svakodnevno provoditi preventivne mjere, slijedeći preporuke Svjetske zdravstvene organizacije. Iako postoji potencijalna opasnost od ovog virusa i u našoj zemlji, nadležni kažu nema mjesta za paniku. Nošenje zaštitnih maski također vrlo je značajno u prevenciji širenja virusa, također pranje ruku, izbjegavanje oboljelih, pa i ovo, jel tako, ograničenje posjeta u bolnicama, znači sve su to mjere prevencije širenja virusa. Najbolji način isključivanja drugih vrsta oboljenja je testiranjem, odnosno analizom, ukoliko se dese takvi slučajevi. Bosna i Hercegovina će liječiti ljude kako se liječe, znači ovdje je terapija simptomatska, što znači još uvijek nije pronađen lijek, još uvijek ne postoji cjepivo. Naš cilj je da pokušamo prije svega, da ako se to desi, da spriječimo širenje bolesti. Federalno ministarstvo zdravstva formiralo je krizni štab za praćenje situacije i poduzimanje mjera u cilju sprečavanja i ranog otkrivanja eventualnog slučaja bolesti izazvane novim koronavirusom na teritoriji federacije. Izdate su preporuke za stanovništvo. Izbjegavajte konzumaciju sirovih i nedovoljno kuhanih proizvoda životinjskog porijekla. Sirovo meso, mlijeko i životinjske iznutrice treba tretirati s oprezom. Ministarstvo vanjskih poslova Bosne i Hercegovine svim BH građanima koji su planirali putovati u Kinu preporučuje da putovanje odgode, a BH državljanima koji se trenutno nalaze u Kini da prate obavijesti kineskih zdravstvenih vlasti i Svjetske zdravstvene organizacije. Iz kriznog štaba poručuju da su u redovnoj komunikaciji sa Vijećem ministara i da održavaju koordinacione sastanke. Koliko bi došlo do eskalacije ili koliko bi došlo do određenih situacija, Vijeće ministara donosi one upravo mjere koje često su nas znali pitati, zatvaranje granica i ostalo. Ukoliko se odluči za druge mjere, poput mjera uvođenja viznog režima, rad bolje kontrole i ostale stvari. Dakle, te mjere još niko nije poduzeo, mi pratimo. Iz ambasade Kine u našoj zemlji uvjeravaju BH javnost da nema razloga za zabrinutost, te da kineske vlasti rade sve kako bi se epidemija koronavirusa
što prije suzbila. Također navode da kineski državljani koji žive i borave u našoj zemlji, a trenutno su u Kini, da su predložili samoizolaciju od 15 dana po povratku u našu zemlju, iako nisu iz Wuhana. Arijana Misimović, BHT1, Sarajevo. Članovi neformalne grupe Pravda za Davida zapalili su svijeće na ušću crkvene u Vrbas, na mjestu gdje je prije skoro 2 godine pronađeno tijelo Davida Dragičevića. Na Davidov rođendan članovi Pravde za Davida, kako su naveli, žele da ukažu na neefikasnost pravosuđa i policije koji još nisu rasvijetlili ovaj slučaj. Više detalje iz Banja Luke donosi Dijana Vrhovac. Paljenjem svijeća kod srca na ušću crkvene u Vrbas, gdje je 24. marta 2018. godine pronađeno beživotno tijelo Davida Dragičevića i puštanjem lampiona ispred njegove porodične kuće, na desetine članova neformalne grupe Pravda za Davida obilježili su danas njegov rođendan. I ovom prilikom ukazali su na činjenicu da ubice, saučesnici i nalogodavci ubistva Davida Dragičevića do danas nisu privedeni pravdi. Također su istakli da sistem svojim nečinjenjem štiti ubice i progoni Davidove roditelje, zbog čega je, kako su rekli, ugašeno još jedno ognjište, s obzirom na to da Davidovi roditelji ne žive više u Banja Luci. Poslušajmo izjave koje smo zabilježili. Šaljemo vrlo snažnu poruku, to je poruka jedinstva i poruka sloge da mi istrajavamo u onom zbog čega smo 26. marta se pojavili na Trgu Krajine i istrajavat ćemo dok god ne bude istine pune, dok god ne bude pravde, dok god pravdi ne budu privedeni svi odgovorni i dok god među nama hodaju slobodno ubice. Večera smo se skupili ovdje zato što je bio Davidov 23. rođendan. Nažalost, on nije sa nama. Oduzeli smo život. Do dan danas, skoro ne pune 2 godine, ne znam se, nije došlo do pravde. Znamo istinu, ali nije došla pravda na vidjelo. Podsjetimo da je preskonferencija MUP-a na kojoj je žrtva kriminalizovana tvrdnjama da je David opljačkao kuću i skočio u crkvenu prouzrokovala više mjesečne svakodnevne proteste na Trgu Krajine u Banja Luci, gdje su građani tražili istinu i pravdu za ubijenog mladića. Iako je tužilaštvo pokrenulo istragu protiv NN počinilaca zbog osnovane sumnje za ubijstvo, do danas slučaj nije riješen. Prošle godine su ekshumirani i posmrtni ostaci Davida Dragičevića i sahranjeni u gradiću u Austriji, gdje danas žive njegovi roditelji. Poruka večerašnjeg okupljanja neformalne grupe Pravda za Davida je da će istrajati do kraja mirno i dostojanstveno i da će upravo mirno i dostojanstveno poraziti ubice, nalogodavce i sistem koji ih štiti. Dijana Vrhovac, BHT1, Banja Luka. Vlada Tuzlanskog kantona donijela je odluku o smjeni Dževada Kormana sa mjesta direktora Uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova. Prethodno je vlada donijela odluku kojom je prihvaćen prijedlog ministra unutrašnjih poslova i pokrenut postupak smjene. Odluku je potvrdio i nezavisni odbor Skupštine. Dok ministar tvrdi da se ne radi o političkom potezu, Korman najavljuje pokretanje tužbe. Odluka se zasniva na odredbama iz člana 46 i 47 zakona o unutrašnjim poslovima. Odluka je konačna. U članu 46 precizirani su razlozi za smjenu. Jedan od razloga je u stavu 2 pod C nezadovoljavajuća ocjena za protekli period. Na ovu smjenu reagovali su zajedničkom izjavom visoki predstavnik Valentin Inzko i američki ambasador Erik Nelson. Kažu da odluka vlade Tuzlanskog kantona pokazuje da vlasti nisu spremne poštovati osnovne principe dobrog upravljanja, što je ključni element svake funkcionalne države. Poručili su i da zvaničnici koji imaju utvrđene mandate u nepolitičkim institucijama, kao što je policija, ne bi trebali biti smjenjivani samo zato što je došlo do promjene u političkoj konstelaciji, nego bi se trebali vrednovati na temelju objektivnih i profesionalnih standarda. Zaključili su da današnja odluka vlade nije donesena u interesu javnosti. Pratite Dnevnik, u nastavku donosimo i ove sadržaje. Šta je sporno u novom federalnom zakonu o advokaturi?
Skupština opštine Srebrenica o nedavnom incidentu u prvoj osnovnoj školi. U Sarajevskom centru za kulturu i mlade izložba crteža studenata arhitekture. Krivična prijava protiv federalnog ministra pravde ili obustava rada. To su opcije koje razmatraju advokati iz Federacije Bosne i Hercegovine nakon predloga izmjena zakona o advokaturi kojeg je u proceduru uputilo resorno ministarstvo. Neprihvatljivo im je da umjesto njih tarife za nagrade i nagrade određuje ministar pravde. Iz ministarstva odgovaraju da su sadašnje tarife preveliko opterećenje za budžet i građane. Ministar ne može sam da određuje tarife, to je atak na nezavisnost advokature i u suprotnosti sa evropskom legislativom, poručuju iz Federalne advokatske komore. Pošto je važeći zakon nametnuo visoki predstavnik još 2003. prije 3 godine su u Ministarstvo pravde poslali svoju verziju. Kažu da im je ministar obećao da će zakon hitno u proceduru, ali da su na to doskoro čekali. Ipak i kada je upućen, ispostavilo se da je izmijenjen jedan dio na koji ne žele da pristanu. Ni u onim takozvanim nedemokratskim režimima, kako se vole ovi sad na vlasti hvaliti, imali smo više slobode, na pamet nikom iz tadašnje vlasti nije palo da određuje advokatske tarife. Advokatsku tarifu je uvijek određivala odvjetnička komora. Obrazloženje Ministarstva pravde je da je glavni razlog za izmjene odluka parlamentaraca, koji su zadužili Ministarstvo pravde da visinu nagrada i naknada advokata i notara prilagodi standardu građana, odnosno da umanji tarife. Iz ministarstva poručuju da su se vodili odredbama u Srbiji gdje advokatske naknade i nagrade također utvrđuje ministar pravde. Kažu i da oblast odbrane po službenoj dužnosti uopšte nije bila zakonski regulisana. Razlog za donošenje ovog zakona predstavlja i propisivanje pravnog temelja za donošenje podzakonskog akta kojim bi se uredilo pitanje nagrade za advokate po službenoj dužnosti. U Federaciji Bosne i Hercegovine je u primjeni zakon koji nije sadržavao odredbu kojom bi bilo uređeno pitanje nagrada za rad advokata po službenoj dužnosti. Dosadašnja praksa bila je da advokatska komora utvrđuje tarife koje onda šalje ministru na odobravanje. Iz resora pravosuđa pojašnjavaju da primjena aktualne tarife drastično opterećuje budžet. Prema dostupnim podacima za 2019. godinu, na ime nagrade za odbranu po službenoj dužnosti u federaciji isplaćeno više od 3,5 miliona maraka. Vanredna skupština advokatske komore, koja ima oko 1.500 članova, zakazana je za nedjelju, kada će biti donesena konačna odluka o daljim koracima. Opcija je nekoliko. Advokati koji brane po službenoj dužnosti mogli bi da ustave rad. Protiv ministra Mate Jozića mogli bi da podnesu krivičnu prijavu ili da traže njegovu smjenu. Evropska unija podržava sva nastojanja realizacije nalaza izvještaja grupe eksperata u jačanju transparentnosti pravosuđa, te poziva vlasti da preduzmu hitne korake ka poboljšanju integriteta pravosuđa u Bosni i Hercegovini. Navodi se to u reakciji delegacije Evropske unije u našoj zemlji na otvoreno pismo suda Bosne i Hercegovine. Sudije su pozvale nadležne vlasti da na jednak način urede pitanje podnošenja, verifikacije i obrade finansijskih izvještaja nosilaca pravosudnih funkcija. Kako je saopštila delegacija Evropske unije, to je konstruktivan pristup koji bi, uporedo sa procesima koji su već u toku, trebalo dovesti do kredibilnih provjera integriteta. Savjet ministara Bosne i Hercegovine i poslovna zajednica saglasni su o tome koji su ključni ekonomski problemi u zemlji, što je dobar preduslov za uspješnu saradnju. To su ocijenili predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Zoran Tegeltija i predsjednik Privredne komore Republike Srpske Borko Đurić nakon današnjeg sastanka u Banja Luci. Inicijalnim sastankom predsjedavajućeg savjeta ministara i predstavnika Privredne komore Republike Srpske dogovoren je način buduće saradnje. Savjet ministara je prema riječima Tegeltije dogovorio formiranje 5 radnih grupa po ključnim pitanjima. Njihov sastav, osim državnih, uključio bi entitetska ministarstva te predstavnike privrednika. Zaštita domaće privrede, PDV, Zakon o javnim nabavkama, oblasti saobraćaja i rasterećenja rada detektovani su problemi. Radit ćemo u grupama, radit ćemo zajedno. Mislimo da možemo oko svih pitanja postići, ako ne apsolutnu saglasnost, onda veliki stepen saglasnosti, a kada to završimo, onda ćemo ići u zakonodavnu proceduru da to pretvorimo u zakonska rješenja. Pitanje svih pitanja je povećati rast ekonomije. Bez paralelnog rada na svim ključnim poljima rezultati neće doći, smatra prvi čovjek Privredne komore. Sve su to pitanja koja će kroz vrijeme tražiti konkretne odgovore da bismo riješili ovaj niz nagomilanih problema, a istovremeno i smanjivali ona opterećenja koja su dugo vremena prisutna kako kroz
zakon o taksama, tako i kroz određene namete koje su proistekli iz podzakonskih akata. Ministar transporta i komunikacija Vojin Mitrović, također je učestvujući u današnjim razgovorima, naglasio da u ovoj oblasti postoji niz otvorenih pitanja koja će, vjeruje, biti riješena zajedničkim radom. Konačan dogovor o poravnanju prihoda od indirektnih poreza, odnosno o raspodjeli prikupljenih sredstava od PDV-a, mogao bi biti postignut već sredinom februara, kada je najavljen sastanak premijera Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. Sve je skoro dogovoreno, te će se poravnanje najvjerovatnije vršiti automatizmom, poručila Jelka Milićević, članica Upravnog odbora Uprave za indirektno porezivanje Bosne i Hercegovine. Federacija i Republika Srpska na pragu su postizanja dogovora da se raspodjela prihoda od indirektnih poreza i poravnanja vrši automatizmom, što u praksi znači da bi se direktno iz sistema Uprave za indirektno oporezivanje izračunavali koeficijenti za raspodjelu bez potrebe da o tome odlučuje Upravni odbor. Već dvije godine smo, kaže ministrica Milićević, zaustavljeni na jednom koeficijentu i to je izazvalo velike probleme. Sada smo bliži opet evo nego protekle četiri godine da se konačno poravnamo i da se vlade entiteta dogovore maltne o automatskom poravnanju u budućem periodu. Zakazan je bio sastanak 29. zbog obveza pojedinih učesnika, neodgodivih obveza, malo smo prolongirali. Evo, očekujem da će to biti skoro. Ne može se jednostavno, evo već to 2012. traje, nije se moglo to pitanje riješiti, pa evo prihvatamo da tu eskalaciju mi jednom riješimo, poravnamo i da znači, nalijemo čistu vodu u čistu čašu. Način raspodjele sredstava prikupljenih naplatom PDV-a predmet je spora 8 godina, a entiteti su poravnanja tražili i na sudovima. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine ističe da nema nikakvog razloga da to pitanje ne bude riješeno, čak je pripremljen i sporazum kojim je dogovoreno poravnanje. I ja vjerujem da će gospodin Ovalić iskazati veću spremnost za postizanje sporazum nego što je to bilo do sada, jer čini mi se da vlada Republike Srpske je manje više prihvatila sve prijedloge i sugestije koje su dolazile sa strane federacije. Naravno, nije odustajala od obima svojih potraživanja. Ekonomisti poručuju da je vrlo važno da se taj posao usaglasi, jer to bi u konačnici predstavljalo stimulaciju za vlade da imaju što više privrednih aktivnosti koje bi punile budžete. Nesaglasnost entiteta po pitanju raspodjele sredstava prikupljenih u PDV-u predstavlja nešto što jako daje lošu sliku o nama kao zemlji i poslovnoj klimi u kojoj se nalaze naši privrednici. Do sada je sa računa Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine raspoređeno skoro 100 milijardi maraka, tako da su iznosi oko kojih se entiteti trenutno spore minorni i gotovo beznačajni, poručuju iz uprave. Naglašavaju da bi od 2012. do 2019. godine prema njihovoj računici Federacija Bosne i Hercegovine Republici Srpskoj trebala vratiti oko 7 miliona maraka. U Podgorici jutros policija provela akciju koju je izvršila pretrese na 17 lokacija i privela 16 osoba. Kako je saopšteno iz uprave policije, pretresi su izvršeni u objektima koji koriste osobe za koje se sumnja da su učestvovale u organizovanju i izvođenju napada na policijske službenike u Golubovcima 29. decembra prošle godine, kao i zaustavljanju saobraćaja paljenjem guma i obaranjem stabala. Jedan od uhapšenih, predsjednik van parlamentarne stranke Prava Crna Gora, Marko Milačić, u međuvremenu je pušten, kao i majka jednog od lidera Demokratskog fronta, Milana Kreževića, jer je, kako navodi policija, ometala i omalovažavala službenike policije. Šef diplomatije Evropske unije Josep Borelj nakon Prištine posjetio je Beograd gdje se sastao s predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Borelj je rekao da smatra da je Zapadni Balkan dio Evrope i da bi trebalo da bude i dio Evropske unije. Dodao je da će se truditi da pomogne Zapadnom Balkanu da ima veću perspektivu u Uniji. Rekao je da bi razgovori Beograda i Prištine trebalo da se obnove, te da želi da Evropska unija za te razgovore bude spremna tako što će imenovati specijalnog predstavnika. Washington je vrlo moćan, ali oni ne mogu da ponude stolicu u Kosovu u Ujedinjenim nacijama. Postoje i druge zemlje, ne samo zemlje Evropske unije, već Kina, Rusija, Indija, one se isto tako pitaju. I mislim da svi razumeju da je na Savetu bezbednosti da Kosovo mora da bude
priznata od celokupne međunarodne zajednice. Niti će Albanci da odustaju od svoje nezavisnosti, niti će evropske zemlje da promene svoj stav koje su priznale nezavisno Kosovo. Neće ni jedno. Kao što će teško da nateraju bilo koju evropsku zemlju da pre bilo kakvog dogovora Beograd i Prištine priznaju Kosovo od onih koji nisu priznali. Za nas je to teška situacija, moramo sa tim da se borimo na dnevnom nivou, da poboljšavamo poziciju Srbije, da dalje snažimo i jačamo našu ekonomiju. Evropski sud pravde objavio je da se ne smatra nadležnim za arbitražni sporazum o granici između Hrvatske i Slovenije. Slovenija je tvrdila da Hrvatska krši uredbu o zajedničkoj ribarskoj politici, šengenskim propisima o kretanju osoba te direktive o pomorskom prostornom planiranju. Ova odluka se najvećim dijelom odnosi na tenzije Hrvatske i Slovenije u vezi sa Piranskim zalivom. Odluka suda je konačna i na nju se ne može podnijeti žalba. Sjednica Skupštine opštine Srebrenica prošla je u višečasovnoj raspravi o nedavnom incidentu u prvoj osnovnoj školi. Usvojen je niz zaključaka, između ostalog da osuđuju svaki vid nacionalne ili vjerske netrpeljivosti, te da su opredjeljeni za rješavanje situacije na demokratski i civilizovan način. Odlučili su formirati komisiju koja treba da ispita šta se i kako dogodilo i predložiti moguća rješenja, te dostaviti izvještaj Skupštini da bi o njemu raspravljali i odlučili na sljedećoj sjednici. Izvještaj komisije će obuhvati probleme na koje su ukazali roditelji i djeci u svojim zahtjevima. U svom radu komisija će voditi računa da sve odluke i rješenja donose konsenzusom. Komisija u svom radu treba voditi računa o zakonima i propisima u oblasti školstva i obrazovanja. Ja sam evo zahvalan svim učesnicima i svima onima koji su glasali da donesemo zaključke koji će rezultirati vjerovatno nekim dobrim rješenjima, ali bez razgovora se ne može ni doći do rješenja. Ova spinovanja medijska koja su nastala usled eventualno, ako ga tako možemo da nazovemo, problema, produbili su problem još više i mislim da je to jedan pogrešan pristup rješavanju bilo kog problema u Srebrenici. Na prilogu o štrajku zdravstvenih radnika najavljenom za 5. februar u Bosansko-Podrinskom kantonu Goražde, objavljenom sinoć u našem drugom dnevniku, reagovao je strukovni sindikat doktora medicine i stomatologije tog kantona. Kažu da članovi tog sindikata ne stupaju u štrajk, iako je situacija dramatična. Napominju da u štrajk stupaju isključivo članovi nezavisnog strukovnog sindikata radnika zaposlenih u zdravstvu Bosansko-Podrinskog kantona Goražde, a ne i njihov sindikat. Vlada Tuzlanskog kantona donijela je odluku kojom se povećava iznos dječjeg dodatka sa 20 na 25 konvertibilnih maraka mjesečno. Za taj iznos majka treba obezbijediti potrepštine djetetu u stanju socijalne potrebe, što i više nego dovoljno govori o apsurdu u sistemu. Da li vlasti na ovaj način misle uticati na povećanje nataliteta i zaustaviti masovne odlaske mladih iz zemlje? Za 25 konvertibilnih maraka koliko vlada izdvaja mjesečno za dječji dodatak po jednom djetetu moguće je kupiti pakovanje pelena i kremu. I to može biti nekih 7 dana, a ukupan iznos je 24,90 konvertibilnih maraka. I to ako uzmemo u obzir činjenicu da se radi o pakovanju koje je jeftinije u odnosu na ostale. Za troje i više djece bit će izdvojeno 45 maraka umjesto dosadašnjih 40 koliko dobija i Monika Mahmuzić. Monika je nezaposlena majka troje djece, od kojih dvoje ide u školu, a muž joj je bolestan. Mjesečno dobije ukupno 120 maraka za svoje mališane. Od 120, 90 maraka se odvoji za dvije pokazne karte. Ono ostalo što ostane, znači ne može se ništa. A majka koja ima jedno dijete prima 18 maraka, jer znači bio je 20, skidaju dvije marke svaki mjesec. 18 maraka, ona ne može kupiti paklo pelena od toga. Najranjivije kategorije društva dobiju mjesečnu pomoć koja jedva pokrije dnevne troškove. Ministar ističe da iako se radi o povećanju od 5 konvertibilnih maraka koje zvuči beznačajno, riječ je o ukupnim izdvajanjima u budžetu u iznosu od oko 1 000 000 konvertibilnih maraka. Imamo informacije da je zakon pri kraju gdje će biti ova dječji doplatak ići sa nivoa federacije, samim tim mi ćemo negdje osloboditi neki 5-6 miliona konvertibilnih maraka od Tuzlanski kanton i ti 5-6 miliona konvertibilnih maraka vlada je nešto raspravila od tebe, vjerovatno ćemo prebaciti na sredstva majkama, porodiljama za primanje 12 mjeseci, oni koji majke porodilje nalazi na evidenciji službe za zapošljavanje. Ako majka samohrana prima 66 maraka u Sarajevu, zašto ne bi ovdje majka koja je samohrana na jedno dijete primala
66 maraka. Zašto se ta djeca razlikuju? Da bi ostvarile pravo na 25 konvertibilnih maraka mjesečno, porodice ne smiju imati mjesečni prihod koji po članu domaćinstva prelazi 7% prosječne plaće. Pored toga, moraju izdvojiti vrijeme za prikupljanje brojne dokumentacije, a bit će im odbijeni dio novca za uslugu banke. Ugroženi mališani nemaju ni 25 maraka za mjesečne potrebe. I to je stanje u Bosni i Hercegovini. U fotogaleriji Jelićeva večera se otvara izložba radova studenata Motivi iz Albanije. Ovo je nastavak dugogodišnje saradnje Centra kulture i mladih, opštine Centar i Arhitektonskog fakulteta u Sarajevu. Studenti Arhitektonskog fakulteta dvogodišnji nastavni proces iz predmeta slobodno crtanje završavaju terenskom nastavom. Posljednji put 9 najaktivnijih studenata boravilo je u Albaniji. Ovakva terenska nastava pokazala se veoma kvalitetnom, a izložba je njen rezultat. Za studente novi izazov i nova mogućnost da vidimo kako će se oni snaći. I snašli su se. Bili su vrlo ležerni, lijepo su radili tih dana, dobro su funkcionisali kao ekipa, bez puno mojih korektura, jer me je zanimalo kakav će biti potpuno spontani rezultat tog procesa koji je još uvijek nastavni i završni. Inspirisani albanskim živopisnim prostorima, arhitekturom, prirodnim ljepotama, kulturom, historijom i umjetnošću, u pozitivnom i kreativnom raspoloženju studenti su napravili brojne skice, crteže i akvarele. Svako od nas je morao naći svoj motiv koji su htjeli da prikažu i onda to neko osamljivanje s tim papirom i ostalim priborom je baš nekako zanimljivo. Mi smatramo kao asocijacija studenata arhitekture da je terenska nastava jako bitna za studente arhitekture kako bi stekli nova iskustva, kako bi sami doživjeli arhitekturu toga grada, kako bi donijeli novo znanje iz tog grada i kako bi mogli naći inspiraciju nekim svojim daljim radovima. Koristeći uglavnom grafitne olovke, flomastere, tuš i akvarelne boje, studenti su zaokružili uspješno dvogodišnji radni proces u tehničkom i kreativnom smislu. Ja pozivam, kao što sam i njih pozvao, sve studente, sve srednjoškolce, sve mlade ljude koji imaju želju, imaju ideju za neku od svojih izložbi da dođu u ovaj prostor i da besplatno izlažu. Izložba će biti otvorena do 10. februara. U Zagrebačkom muzeju savremene umjetnosti otvorena je izložba Od imaginacije do animacije 6 decenija Zagreb filma. Izložba prikazuje vrijednu arhivsku građu Zagreb filma, Hrvatskog državnog arhiva i privatnih zbirki, uključuje crteže, skice i autentične predmete. Izložba je posvećena stvaralačkim vrhuncima institucije osnovane 1953. godine, koja je proizvela više od 2000 dokumentarnih, edukativnih, igranih i animiranih filmova, među kojima su Baltazar i Medvjedići dobrog srca, uz koje su odrastale brojne generacije. Izložba će biti otvorena do 30. juna. Vašoj pažnji u nastavku našeg programa tačno u 20 časova preporučujemo specijalnu emisiju Brexit o izlasku Velike Britanije iz Evropske unije. Dnevnik je završen uz podsjećanje na vijesti dana. Lijep pozdrav. Od ponoći Velika Britanija prestaje biti članica Evropske unije. Entitetske vlade dogovorile poravnanje dugovanja od raspodjele novca od PDV-a. Vlada Tuzlanskog kantona smijenila direktora uprave policije Dževada Kormana. Crnogorska policija uhapsila 16 osoba zbog napada na policiju prošle godine.